Prethodni vikend 13-godišnjem Andreji Cmiljanoviću tekvondisti kluba Grmeč doneo je titulu prvaka Beograda. Andreja Cmiljanović nastupao je u A klasi. I sada više nismo u minus 33 kilograma, sada smo u minus 37, što je veoma dobro i fascinantno da on nastavlja taj pobedonosni ovaj niz. Tako da smo završili u finalu i napravili razliku od preko 20 poena, što je veoma dobro za njegov dalji nastavak karijere. Osim Andrije, učestvuje u A kategoriji, učestvuje i Veljko Daničić. To je dete koje će nastaviti daljim koracima, odnosno Andrijinim koracima, tako da ćemo imati još par novih klinaca koji će predstavljati u Obrenovac u nekim visoko kvalitetnim takmičenjima. Andrija se ovim sportom bavi već 7 godina. Vrlo je uporan i posvećen tekvondou, o čemu svedoče i njegovi uspesi. Redovan sam na treninzima i nekako svako ko tako, ko se trudi u nekom sportu, može da uspe. A reci mi, kako uklapaš neke školske obaveze i sportske? Pa, pored sporta svakog moram i školske obaveze da uklapim, da bi svaki sportista trebao bude dobar đak. Da će mu biti potrebno puno truda, govori i to da osim što je kraj školske godine, mora biti u punoj formi za evropsko prvenstvo koje ga očekuje u Sofiji. Mi smo početkom ove godine nastupali na svetskom kupu koji je održan u Albaniji, stigli smo do četvrtfinala, što je za prvi put veoma dobro. Zatim smo imali G turnir u Sofiji koji je održan pod pokroviteljstvom Ramos kluba. Tako da na tom G turniru je učestvalo preko 1000 takmičara A klase. Znači tamo ne postoji B klasa, to je samo visoko kvalitetni tekvondo. Andrija opet stiže na tom takmičenju do četvrtfinala, kao da nam je suđeno, ali evo već početkom juna Andrija će nastupati na multievropskom prvenstvu i nadamo se da po prvi put u istoriji obrenovački tekvondo, odnosno tekvondo klub Grmeč, da donese neku evropsku medalju. Dok se Andrija bude borio za evropsku medalju u tekvondo klubu Grmeč, pripremaće se za Grmečov trofej Obrenovca, koji se prvi put održava kod nas. Zašto Grmečov? Zato što smo mi učestvovali u stvaranju tekvondo sporta ovde u Obrenovcu, tako da klub postoji već 12 godina. Ja kao trener tekvondo se bavim već 23 godine. Kao takmičar sam se takmičio u profesionalnim vodama 8 godina. I kasnije sam nastavio, da kažem, taj neki trenerski put i mislim da će ovo biti jedan veliki odskok za obrenovački tekvondo. A bit će i veliki sportski događaj, jer se do sada prijavilo preko 500 učesnika. Pokrovitelj turnira je gradska opština Obrenovac, a bit će održan 4. juna.